Aktivisti udruženja Akcija građana ponovo su u Butmiru pokušali liderima koji pregovaraju o budućnosti Bosne i Hercegovine prenijeti svoju poruku, a ona je jasna. Trebamo funkcionalnu i stabilnu državu. Akcija je nazvana Butmir 2, povratak u budućnost. Maske s likovima upravo onih političara koji su bili na današnjem sastanku više su nego jasna poruka aktivista Akcije građana. Od političara žele da BiH građanima obezbijede bolje uslove života, što je teško postići jer su apetiti veliki, a mnogobrojne vlade zapošljavaju 112.000 službenika. 6,12 milijardi maraka trošimo godišnje. Parlament, na primjer, koji bi, odnosno 13 parlamenta, pa i više niko ne zna ni koliko ih ima, troši oko 60 miliona godišnje. Za razliku od prošli put kada su privedeni, sada je sve proteklo bez policijske intervencije, ali pod njihovom paskom. Ipak oni kojima su upućene poruke nisu ih čuli. Oni u principu nemaju volje da se nešto dogovore. Oni da su htjeli da se dogovore, bilo je proteklih, znači više od 10 godina mogućnost za to, kroz parlamente, kroz skupštine, znači na mjestima gdje se trebaju dogovarati, a ne pod prisilom, pod pritiscima. Iz ovog udruženja obećavaju da će ovakve akcije organizovati sve dok to bude potrebno, a sudeći prema situaciji u državi, to će potrajati jer, kako su nam poručile lutke s likovima političara, nama je dobro.